okviru projekta Bonjour Srbija u Čačku je danas boravi ambasador Francuske u Beogradu Pierre Košar sa saradnicima. Danas je održana 44. sednica Skupštine opštine Čajetina na kojoj su imenovani direktori javnih preduzeća. U gradskoj opštini Sevojno nastavljeni su radovi na rekonstrukciji i adaptaciji doma za penzionere. Radovi će biti završeni za mesec i po dana. Otvoren konkurs za bespovratna sredstva za nabavku plastenika za poljoprivrednike koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo na teritoriji grada Užica. Međunarodni dan maternjeg jezika obeležava se kako bi se skrenula pažnja na značaj očuvanja jezika i pisma. U Srbiji sutra pretežno sunčano, maksimalna dnevna temperatura do 18 stepeni.